Crnogorskom premijerom predstave Pentezilea, trupe Teatro de Eventi iz italijanskog grada Modene, otvoren je in art festival uličnih performera u Tivtu. Kroz likove Ahila i Amazonke, te dvoboj, a potom zaljubljivanje dva bića, ova glumačka predstava ilustruje antičku mitologiju i dešavanje tokom Trojanskog rata. Prve noći nastupio je italijansko-čileanski duo kompanije De Pazo, koji je spojio moderni ples, cirkuske vještine i trapez. A trupa Fireflow iz Srbije imala je dinamičan nastup sa vatrom. Večera ste vidjeli prvo izdanje teatra De Eventi iz Madone sa, eto, slobodno mogu reći, jednom šokantnom predstavom. Ono što, recimo, treba sutra vidjeti je premijeru Sejfa Seferovića Klovnovska posla, a mislim da svakako treba i vidjeti predstavu Zalutali metak dramskog studija Djeca svijeća iz Podgorice. Smijem reći da smo vrlo, vrlo zadovoljni. I reakcijama na program, i reakcijama publike, i uopšte nekako imam osjećaj da se Inart jako dobro snašao u Tivtu i da se dobro osjeća u Tivtu. Festival koji se održava četvrti put u Tivtu ove godine svrstan je u Federaciju evropskih festivala. Sljedeće godine je jubilej, zaista se negdje in art, kako sami organizatori vole da kažu, domaćio u Tivtu i to nam je drago za čuti, a svakako nekako svake godine i najmlađa publika je u stvari naša i najdraža i najznačajnija publika, mada i mi odrasli uživamo u brojnim sadržajima koje organizatori jako dobro pripremaju svake godine i ove godine 8 zemalja učesnica i ovo je negdje zaista prepoznat internacionalni festival. Događaj na kojem osim Crne Gore kao domaćina učestvuju performeri iz 8 zemalja podržala i Nacionalna turistička organizacija, kao i Ministarstvo kulture. Budući da je ponudio jedan zaista pažljivo promišljen koncept i zbog činjenice da na njemu ove godine učestvuju referentni staroci iz 9 evropskih zemalja, Sjedinjenih Američkih Država, Čilea, pričamo je stvaranje uslova za razvoj svih oblasti kulturno-umjetničkog stvaralaštva, propisani javni interes u crnogorskoj kulturi, a produkcija sadržaja za djecu jedan od prioriteta razvoja u ovoj oblasti. Tivat vas poziva da budete dio in art magije koja će trajati do 26. juna.